zato što im su ovdje. Dobro večer svima, evo pridružujem svojim čestitkama. Evo par uvodnih riječi o ovom projektu. Krenem tako da vam kažem, znate šta, šta mi je znanost? Može vam svašta propasti, kao što moji kolege znanstvenici znaju. Prije nekih 10-15 godina, ako ste htjeli nekog uvrijediti, sve što je trebalo napraviti je da mu kažete ti Neandertalče jedan. Danas to više ne vrijedi. Prije koliko ono, 13-14 godina, sekvenciran je genom Neandertalca i shvatili smo da svi mi ovdje, dakle općenito euroazijske populacije, nose u sebi tako nekih 1, 2, 3, možda i do 4 posto gena Neandertalca. Dakle, svi smo mi Neandertalci, Neandertalac nije izvod. E sad, te stvari ste možda znali, a možda i niste. Ako niste znali, dovoljno vam je otići u neku biblioteku ili možda na internetu potražiti neke vrlo, vrlo stručne, vrlo, vrlo znanstvene članke, ali to naravno nećete učiniti. A znate što možete učiniti? Možete uzeti recimo ovaj časopis i onda unutra pročitati i vidjeti dakle, sve ono što danas vrijedi u znanosti, što je up to date, a tiče se Neandertalaca. Svi se mi, svi ovi koautori, ako koristite ovaj časopis, se bave određenim aspektima Neandertalaca, njihove građe, biološke, bilo kulturne, dugi niz godina i naravno mnogi od nas su i pisali nekakve popularna štiva o jednoj ili drugoj temi, međutim, ovo je po prvi puta da smo se svi skupili zapravo i dali jedan znanstveno utemeljen, opet na popularan način ispričanu priču o Neandertalcima i svim njihovim onim aspektima od evolucije, onoga što se dešavalo prije samih Neandertalaca, pa sve do pojave antropskih modernih ljudi, dakle ljudi poput nas, za koje se nekad mislilo da su u potpunosti zamijenili Neandertalce, ali danas znamo da priča nije tako jednostavna i kao što je Sanjin rekao da i mi u sebi nosimo nešto od Neandertalaca. Hvala na štafeti, evo u ime Večernjeg lista. Zahvaljujem, lijep pozdrav svima prije svega i zahvaljujem na dolasku. Htio bih samo kratko naglasiti, ja neću ulaziti u ove antropološke, arheološke i umjetnički, zapravo s aspekta jednog medija, urednika u mediju, htio bih reći da je ovaj projekt je multidisciplinaran, zapravo mi smo okupili jedan multidisciplinarni tip sastavljen od vrhunskih znanstvenika, stručnjaka i nas novinara, naravno, piskarala koji se u sve pomalo razumijemo, a naravno bez vas to ne bi bilo ozbiljno. Ono što je važno naglasiti, naravno umjetničku dimenziju neću ulaziti, meni se to sviđa jako i možda jedan od sljedećih projekata na ovu temu bi mogao biti strip. Marin Penović, naš urednik, radi trenutno na produkciji dokumentarca Neandertalci. Ovo je, rekao bih, prvi krak cijelog tog projekta koji smo realizirali, gdje smo skupili vrijedne znanstvenike i mislim da smo kao mediji, mainstream mediji, standardni klasični mediji, puno napravili na popularizaciji neke teme koja je desecima tisuća godina zapravo stara i nije toliko komercijalno potentna kao neki drugi projekti koje radimo. Mislim da to je neka ključna uloga danas medija u trenutku kad smo bombardirani na dnevnoj razini sa ogromnom količinom informacija od kojih znamo svi, mnoge nisu ni točne, a mnoge i nemaju svrhu informiranja te javnosti, nego je njihova svrha i cilj nešto sasvim drugo. Znači, prepoznavanje i relevantnost izvora tih informacija je pitanje društvene zrelosti. Danas mi se ne da se prilagođavamo, nego kao tradicionalni mediji moramo zapravo diktirati te trendove u transformaciji u novu komunikološku paradigmu. Iz one Gutenbergove, kako smo poznavali 500 godina, u sasvim novo. Osim što izdajemo dnevnu novinu i news portal, mi se bavimo ovim projektima koji su od iznimne kulturološke važnosti za cijelo društvo, pa i šire zapravo. I smatram da tu nekako ovom društvenu ulogu radimo i obnašamo kako smo zamislili, da je to okej. Okay. Naravno, uz pomoć znanstvene zajednice, da bi to bilo moguće, pa se još jednom koristim priliku da se zahvalim i da proglasim ovu izložbu otvorenom. Hvala.